Međlis islamske zajednice Olovo je u okviru Teskiret Name upriličio program sjećanja na olovskog imama Amir Efendiju Durakovića. Efendija Duraković je poginuo 15. jula 1993. godine pod još uvijek nerazjašenim okolnostima na putu za Zagreb. Posmrtni ostaci ekshumirani su u mjestu Gunja, a dženaza je obavljena na šehidskom mezarju u Solunu kod Olova. Na samom početku agresije na Bosnu i Hercegovinu aktivno se uključio u odbranu kao pripadnik armije, a za hrabrost i doprinos u borbi za slobodu posthumno je 1994. godine odlikovan najvećim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan. U okviru programa o životu i djelu Efendije Durakovića govorili su kolege Miralem Efendija Sarajlić, Esad Efendija Pepić, Mujo Efendija Numanović i Asif Efendija Bjelić. Govorili su iz različitih iskustvenih perspektiva, zavisno od perioda života u kojem su ga poznavali. Bilo je govora o ličnoj, kolegijalnoj i profesionalnoj perspektivi. Programu je prisustvovao i brat šehida Durakovića Nijas, koji se u razgovoru za Media Centar prisjetio specifičnosti njegovog karaktera, naglasivši da je ostavio samo lijepe uspomene. I njegova smrt mi je svaka smrt je teška, a pogotovo kad se brat izgubi ovaj. To mi je jako teško palo. I dugo nisam bio onaj kao sam inače. A i danas nisam u istom fazonu kakav sam. I drago mi je, danas mi je malo razgalilo dušu ova manifestacija, način ovaj obilježavanja i sjećanja tih 30 godina posle njegove smrti. I zahvalan sam među islamske zajednice i među su islamske zajednice Olovo, što su sjetili. I imama, njegovim kolegama. U znak sjećanja i poštovanja, sinu koji je rođen 1997. godine je dao bratovo ime. Mladi Amir kaže da se ponosi imenom te svojim ponašanjem nastoji živjeti vrijednosti koje su određivale njegovog amidžu. A što se tiče mog amidža i tog imena koje nosim, znači mi puno, stvara mi neku dodatnu satisfakciju, jer to uvijek tako bilo od malena. Znao sam da je poginuo, da je šehid, tako da sam trudio se da iz priča koje se čuo o njemu, da i ja budem dobar i kako kroz svoje odrastanje odgoj, tako da iza mene priča lijepe stvari, da posjećam na njega i sve najbolje. Nakon programa koji je održan u Domu kulture, u džami Ahi Evran, Velikir Šehir i mami Međlisa Olovo su proučili Hatma Dovu pred dušu Rahmetli Durakovića. Ovo je ujedno i prva Hatma Dova koja je proučena u novosagrađenoj džami. Simbolično, proučena je pred dušu imama koji je dao doprinos odbrani domovine, a samim tim i budućoj izgradnji džamija i održavanju vjerskog života.